Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da veruje da će buduća vlada biti vlada koja će da brine o interesima Srbije i dodao da će to biti srpska vlada koja će da radi na mnogo bržem priključivanju Srbije Evropskoj uniji, ali da svakako neće biti antiruska. Odgovarajući na pitanje novinara u Beogradu dokle se stiglo sa konsultacijama i da li će buduća vlada Srbije biti proevropska ili proruska, Vučić je ponovio da će o konsultacijama da govori kada se one završe, ali da je već sada potpuno jasno i posle prva dva dana konsultacija da postoji nedvosmislena većina u Narodnoj skupštini Srbije. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da će vlada učiniti sve što je neophodno da od 1. januara minimalna zarada bude povećana sa sadašnjih 35.000 dinara na 40.000 dinara i najavio da će penzioneri prvo uvećanje primanja od ukupno 2 imati 1. novembra od 9%. Naglasio je da se radi o najvećem povećanju penzija do sada usmerenom na zaštitu životnog standarda penzionera i da to pokazuje koliko vlada brine o njima. Podsjetio je i da je 2011. godine minimalna zarada bila 15.700 dinara. Mali je naglasio da se za jesen, osim toga, planira i paket povećanja plata u javnom sektoru koje će takođe biti dvocifreno. Već sledeće nedelje može se očekivati oko 4.000 novoobolelih na dnevnom nivou, navodi za Radioteleviziju Srbije član kriznog štaba i direktor Doma zdravlja Savski Venac, profesor Zoran Bekić. Ukazuje da će se, kako dani prolaze, povećavati broj obolelih na dnevnom nivou, ali i broj hospitalizovanih i broj preminulih od posljedica COVID-19. Govoreći o simptomima koji su karakteristični za COVID u ovom talasu, navodi da su to povišene temperatura, bol u grlu, kostima, mišićima i kašalj. Najčešće se, ukazuje Bekić, zaražava radno sposobno stanovništvo i mladi. Prvi ansambl Kuda mladost iz Nove Pazove danas putuje u Francusku na 34. CIOF-ov internacionalni festival u mestu Isiore, a pored mladosti, kao jedinog predstavnika Srbije, učestvuju još ansambli iz Meksika, Tahitija, Perua, Jermenije, Makedonije i naravno domaćini. Tokom boravka u Francuskoj naše kulturne pregaoce očekuju svakodnevni nastupi i jedan celovečernji koncert na kome će prikazati folklornu raznolikost i bogatstvo narodne pesme i igre iz Srbije, a samim tim će predstaviti i sredinu iz koje dolaze. Festival se održava od 18. do 25. jula, a odlazak naših amatera je finansijski podržala opština Stara Pazova. Tokom letnjih meseci rezerve krvi su uglavnom na minimumu. Teško se podmiruju dnevne potrebe, pa često za neke intervencije porodica i prijatelji treba da obezbede krv. Zbog letovanja i godišnjih odmora manje je i dobrovoljnih davalaca, te iz Staropazovačkog Crvenog krsta apeluju na građane da u narednih nekoliko meseci budu dobrovoljni davaoci. Na godišnjem planu u Staropazovačkoj opštini upisano je 29 redovnih akcija, s tim da se, kada to situacija dozvoli, realizuju i one vanredne, a naredna će biti organizovana u Novopazovačkoj osnovnoj školi već u nedelju 17. jula od 8 do 13 časova. Sutra u većem delu zemlje promenljivo oblačno, umereno toplo i suvo uz umeren i jak severozapadni vetar. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 19 stepeni, najviša dnevna od 26 do 31 stepen. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.